Inspekcija za rad u Pirotu u protekloj godini je imala pune ruke posla. Proveravali su da li su svi radnici prijavljeni i imali rade na crno. U Pirotski okrug su dolazili inspektori sa drugih teritorija, 10 do 15 puta, a sa ove su išli u druge krajeve i uradili preko 20 nadzora. U posljednjih 15 dana u saradnji sa saobraćajnom inspekcijom i saobraćajnom policijom nadzorisali su taksi prevoz. Mi smo zajedno sa kolegama u jednoj samo noći otkrili 13 lica koji su angažovani kod određenih poslodavaca koji nisu imali zaključene ugovore o radu i nisu bili prijavljeni na obavezno socijalno osiguranje. U toku tog nadzora otkrili smo i dvoje koji voze neregistrovani, znači nisu registrovali taksi prevoz kod nadležne agencije za privredne registre. Nakon te kontrole, a u saradnji sa kolegama iz saobraćajne inspekcije, utvrdili smo da su još 20 novih lica potražilo taksi dozvolu, odnosno, znači, pored ovih 13 koje smo mi zatekli, još njih 20, znači, negde oko 30 lica je prijavljeno na obavezno socijalno osiguranje, zaključeni su ugovori radu sa njima i, naravno, obezbedili su svoje taksi dozvole. Akcija inspektorata za rad ide u dva pravca. Jedno je kontrola rada na crno, a drugo kontrola neregistrovanih subjekata. Kad god zateknemo i neregistrovani subjekat, inspektori su obavezni da zabrane rad tom subjektu, da im naložimo da registruje svoju radnju kod nadležne agencije za privredne registre i mogu vam reći da u poslednjih par meseci mi smo negde oko 20 takvih lica zatekli i bukvalno svi su registrovali svoje radnje, kao i ovi taksisti koje smo malo pre spomenuli. Odnosno, eto, mi smo u poslednjih mesec dana, što se tiče onog drugog pravca kontrolu rada na crno, zatekli nekih 60 lica koji su radili neprijavljeni kod svojih poslodavaca, nisu imali ugovor o radu. Ovi podaci su sa područja Pirota, Leskovca i Niša. Nakon nadzora, statistika kaže 90% njih zasnuje radni odnos i budu prijavljeni na obavezno socijalno osiguranje. Inspekcija nakon toga podnosi prekršene prijave. Iz inspekcije rada najavljuju pred novogodišnje praznike pojačane kontrole taksi prevoznika, trgovinskih radnji i ugostiteljskih objekata.